U Jordanije gnišajući sja Tebe, Gospodi, Trojiče s koji javisja poklonenije. Roditele Boga, sinjetelstvo vaše Tebe, возлюбljenoga Tja Sina imenjuja, i duhovi njegovine, izveslo vaše slove se utvrđenije. Ja daj se, Hriste Bože, i mi prosveštej, slava Tebi. U Jordanije gnišajući sja Tebe, Gospodi, Trojiče s koji javisja poklonenije. Roditele Boga, sinjetelstvo vaše Tebe, возлюбljenoga Tja Sina imenjuja, i duhovi njegovine, izveslo vaše slove se utvrđenije. Ja daj se, Hriste Bože, i mi prosveštej, slava Tebi. U Jordanije gnišajući sja Tebe, Gospodi, Trojiče s koji javisja poklonenije. Roditele Boga, sinjetelstvo vaše Tebe, возлюбljenoga Tja Sina imenjuja, i duhovi njegovine, izveslo vaše slove se utvrđenije. Ja daj se, Hriste Bože, i mi prosveštej, slava. U Jordanije gnišajući sja Tebe, Gospodi, Trojiče s koji javisja poklonenije. Roditele Boga, sinjetelstvo vaše Tebe, возлюбljenoga Tja Sina imenjuja, i duhovi njegovine, izveslo vaše slove se utvrđenije. Ja daj se, Hriste Bože, i mi prosveštej, slava Tebi. U Jordanije gnišajući sja Tebe, Gospodi, Trojiče s koji javisja poklonenije. Roditele Boga, sinjetelstvo vaše Tebe, возлюбljenoga Tja Sina imenjuja. Последни подготовки нема, сепак тоа е некој чувство што те води на тој ден да стигнеш некако до крстот, попрво до крстот, и ако Господ сака да е за тебе. И тоа е целата подготовка, ако може да се каже. Значи, само верба во Господ, да ви е единствената цел и мотивот да е само верскиот празник, ништо повеќе.